Dobar dan, poštovani učenici. Moje ime je Biljana Stamenković. Nastavnica sam verske nastave i na ovom času ćemo govoriti o Hristovom vaznesenju i o pedesetnici. Gospod Isus Hristos je posle svog slavnog vaskrsenja ostao još 40 dana na zemlji. I za vreme tog perioda on se više puta javljao svojim učenicima i poučavao ih je o Carstvu Božjem. Prilikom njihovog poslednjeg susreta, Gospod Isus Hristos je još jedanput podsjetio svoje učenike na starozavetna proroštva o njegovom stradanju i vaskrsenju i naglasio je da sve ovo što se desilo, desilo se da bi se ispunilo pismo. Tom prilikom je učenicima i otvorio um da mogu da razumeju pismo i rekao im da će oni biti njegovi svedoci o svemu što se desilo. A čega su to Hristovi apostoli svedoci? Oni su svedoci Hristove propovedi, svedoci svega celokupnog njegovog zemaljskog života, svedoci Hristovog stradanja i vaskrsenja. Dakle, oni su bili i slušaoci, i gledaoci, i saučesnici istine. Oni su se prvi ukrcali na brod spasenja od grehovnog potopa, pa su potom na taj brod ukrcavali i ostale. Međutim, ono vreme Hristovi apostoli još uvijek nisu bili dovoljno duhovno ojačali. I zato ih Gospod Hristos krepi rečima: neću vas ostaviti sirote. I tom prilikom je rekao da će im poslati Duha Svetoga. I kada se ispune Duhom Svetim, oni će krenuti i poučavati sve ostale narode. I ponovo je rekao da ćemo biti svedoci u Jerusalimu, u celoj Judeji i Samariji do svršetka veka. Dakle, kad je to Hristos rekao svojim apostolima, kad im je dao i te posljednje pouke, on se vazneo na nebo. Pre toga ih je blagosiljao. Sa blagoslovom je i počela istorija Hristovog života na zemlji, kada je arhangel Gavrilo blagovestio devojci Mariji radosnu vest da će roditi Isusa Hrista. Sa blagoslovom se i završila zemaljska misija Gospoda Isusa Hrista, tako što se pozdravio sa onima koji su ga primili. Ovdje vidimo koliko je Gospod Isus Hristos pokazao veliko čovjekoljublje. Dakle, u momentu kada se on vazneo u slavu trojednog Boga, on nije samo razmišljao o svojoj slavi posle poniženja koje je doživio na zemlji, niti je razmišljao o odmoru posle napornog rada, već razmišlja o onima koje je ostavio iza sebe. Apostoli su se poklonili Gospodu Isusu Hristu nakon toga i vratili se u Jerusalim da čekaju ispunjenje obećanja. Oni su pre toga bili nestrpljivi kada će se sve to desiti. Gospod Isus Hristus jednom prilikom ukorio, rekao im je da nije njihovo da znaju vreme koje je Bog odredio. Poslušali su Gospoda Isusa Hrista i vratili se u Jerusalim, čekali su silazak Svetog Duha. U to vreme došao još jedan veliki jevrijski praznik, pedesetnica, koji je poznat kao praznik žetva, i zbog proslave tog praznika u Jerusalimu je bilo puno ljudi. Apostol Petar se tada obratio prisutnima i rekao im je da je poželjno da se sada odabere među njima još jedan koji će naslediti mesto apostola umjesto Jude koji je izdao Hrista. Naglasio je da to mora da bude onaj koji je bio sa njima i koji je pratio Hrista tokom njegove misije na zemlji. Predložili su dvojicu, Josifa i Mateju. Pre toga su se apostoli pomolili Gospodu Bogu da im otkrije ko će od njih dvojice biti budući apostol. Bacili su kocku i kocka je pala na Mateju. Apostoli su sedeli u sobi i jednog trenutka čuo se jak šum poput hujanja vetra koji ispunio celu sobu i iznad glave svakog od apostola pojavio se ognjeni jezik. To je zapravo silazak Svetog Duha. Poznato je da je Sveti Duh nevidljiv, ali u pojedinim trenucima tokom istorije on je poprimao vidljivi materijalni oblik i to je uzima onaj oblik koji će najbolje da simbolizuje dati moment. Znamo da se na krštenju Gospoda Isusa Hrista Sveti Duh javio u vidu goluba, da bi
pokazao, ukazao na nevinost i nezlobivost Hristovu, a ovom prilikom javlja se u vidu ognjenih jezika. Znači, predstavlja svetlost, vatru. Svetlost koja će da prosvetli um, vatru koja će da očisti srce od greha. Kada su se ispunjeli Svetim duhom, apostoli su prvi dar zapravo Svetog duha je bio govorenje različitim jezicima. Znači, kad su primili Duha Svetoga, apostoli su krenuli da pričaju različitim jezicima. Svi ljudi koji su ih slušali bili su veoma začuđeni, iznenađeni, nije bilo jasno kako je moguće da svako od njih razume njih propoved na svoj jezik. Neki su im se i podsmevali, mislili su da su se apostoli napili vina, onda je apostol Petar malo oštrije reagovao, upozorio narod da tako nešto nije moguće, da je tek 9 sati ujutru, već da je to blagodat Svetog duha koja je sišla na njih. Nakon primanja Svetog duha, apostoli su nastavili da šire hrišćansku veru, osnovali su crkvene zajednice, krštavali su u ime Oca i Sina i Svetoga duha, pozivali su ljude na pokajanje. I već nakon prve propovedi apostola Petra u Jerusalimu, neposredno nakon primanja, nakon silaska Svetog duha, 3000 ljudi se krstilo u jednom danu i zato kažemo da je silazak Svetog duha na apostole, odnosno 50-nica, jer se uvek slavi 50 dana posle Vaskrsa, da je to rođendan našoj crkvi. Crkva je dobila prve novokrštene članove, to je bila prva crkvena zajednica. I novokršteni su bili verni apostolskom učenju, poslušni u moliti, u odlasku u hram na bogosluženja. To su bili ljudi koji su imali osjećaj za drugoga, prodali su svu svoju imovinu i pomagali onima kojima je to bilo neophodno. I broj vernika se iz dan u dan sve više povećavao, sve više bilo onih koji su se krštavali. Duh Sveti inače delovao u celoj istoriji ljudskog roda, od Adama do Hrista. Samo što Sveti Duh nije delovao u svoj punoći. Tek onda kada je Hristos proslavljen, projavila se i punoća dejstva Duha Svetoga. To možemo da uporedimo na sledeći način. I sam Gospod Hristos, kad je učenicima objašnjavao tajne carstva Božjeg, služio se nekim stvarima iz našeg svakodnevnog života. Pa tako i dejstvo Svetog Duha možemo da objasnimo na sledeći način. Svima nama je poznato da sunce sija i u zimu i u proleće. Međutim, sunčeva toplota i sunčeva svetlost ne čini da zemlja u zimu rađa. To naučnici objašnjavaju time što se zemlja zapravo u zimu naginje od sunca, tako da svetlost i toplotu prima kroz kose zrake, a ne uspravne. Međutim, u proleće zemlja se naginje ka suncu, sunčevi zraci padaju pod pravim uglom i zato zemlja rađa plodove. Isto tako je nešto slično i sa ljudskom dušom. Ljudska duša, ogrehovljena, znači do Hrista, primala je zrake Duha Svetoga, da kažemo, pod kosim uglom. Znači, zato je ona bila smrznuta i nije mogla da daje rod. Međutim, nakon silaska Svetog duha, znači na apostole, odnosno sam Gospod Hristos je našu dušu očistio od greha, obradio, posejao seme božanske reči i to seme je dalo višestruki rod. Toliko o prazniku Vaznesenja i o pedesetnici. Vidimo se na sledećem času. Thank you.